Tradicionalni letnji festival pod nazivom Srpski dani uspešno se decenijama održava krajem avgusta u gradu Milwaukee, država Wisconsin. Ovaj festival je jedan od najstarijih srpskih festivala u Americi i odavno je priznat i prepoznat izvan srpske etničke grupe. Diplomatski uspeh zajednice i ugled festivala bili su direktan povod da gradovi Milwaukee i Kragujevac potpišu zvanični sporazum o bratimljenju u januaru 2004. godine. Naša crkveno-školska opština je osnovana 1912. godine, znači ovo su 114. srpski dani, ali na ovoj lokaciji gde se nalazimo, naša crkva, danas, ovo su 68. dani. Ovo je jedna od najvećih manifestacija koji mi u stvari pozivamo sve naše komšije u Milwaukee i šire da nas posete, gde možemo da predstavljamo našu kulturu, jezik, tradiciju. I našoj deci non stop ponavljamo to da kad se ponašaju dobro ili loše, ne predstavljaju samo sebe, nego su u stvari mali ambasadori koji predstavljaju i našu Srbiju i Republiku Srpsku. Posetioci manifestacije Srpski dani u Milwaukee bili su mogućnosti da dožive bogat kulturno-zabavni, gastronomski i duhovni program. U porti Sabornog hrama Svetog Save tokom proteklog vikenda u ponudi su bili sledeći sadržaji. Turi kroz hram koji je građen u autentičnom vizantijskom stilu i koji je u potpunosti pokriven mozaicima fantastične lepote, nastupi folklornih ansambala, muzički program od narodne i zabavne muzike pa sve do nastupa lokalnih američkih rock bendova, zabavni park i karneval za najmlađe kao i nekoliko različitih sportskih takmičenja. Trojka iz bloka humanitarni sportski turnir koji organizuje organizacija Srbi za Srbe postoje ključna prateća manifestacija tokom vikenda kada se organizuju Srpski dani u Milwaukee. Srbi za Srbe su došli da se održi turnir Trojka iz bloka i 3x3 i ove godine smo opet imali uspešan turnir sa više učesnika i svake godine raste turnir i veličina broj turnira, skupljamo više para za veću pomoć našim porodicama na Balkanu. Srpsko-američka studentska atletska asocijacija je jedna od najmlađih srpskih organizacija u Americi. Ova novoformirana neprofitna organizacija je osnovana u martu 2005. godine u Čikagu, a Srpski dani u Milwaukee bili su idealna prilika da se kao organizacija predstave direktno većem broju ljudi. Da se svi nekako podržimo, jer naravno zajedno smo jači, kažemo samo sport Srbina spašava. Manifestacija Srpski dani u Milwaukee iz godine u godinu potvrđuje svoje postojanje, jer je mesto gde stariji sa ponosom pokazuju odakle su potekli, mlađi učvršćuju svoje korene i veze sa poreklom, a naši američki prijatelji otkrivaju šta zaista znači srpsko gostoprimstvo.